Pa želim da se zahvalim svim gostima, posebno predsjednici koja je danas odazvala se našem pozivu. Privredna komora Republike Srpske već 15 godina sistemski i na jedan uređen način pokušava da podrži i osnaži preduzetništvo žena u Republici Srpskoj. Ono što nam znatnu podršku priča, pored veoma intenzivne saradnje sa Vladom Republike Srpske i švajcarska vlada koja je prepoznala Privrednu komoru kao partnera i koja već duži niz godina učestvuje sama i značajno finansira naše aktivnosti u promociji i podršci preduzetništva žena u Republici Srpskoj. Ono što je danas zadovoljstvo što imamo konferenciju koja je 8. po redu, konferencija koja je okupila veliki broj žena iz Republike Srpske i iz cijelog regiona i možemo reći da oko 300 učesnica danas imaće veoma bogat program koji će sadržati iz 2 panela, iz jedne prezentacije i predavanja, kao i na kraju za sve dame upriličili smo jednu veoma dobru modnu reviju poznatog kreatora Igora Todorovića iz Beograda koji je napravio haljine inspirisane zmijenskim vezom. Znači, hoćemo da povežemo i taj dio tradicije sa onim što danas žene rade. Još jednom želim da vam se zahvalim, posebno da zahvalim predsjednici Cvijanović koja je i ove godine s nama. Mislim da smo prvu konferenciju koju smo organizovali, da je ona također bila prisutna i da je također i tu konferenciju otvorila.